i na samom koncu kaže muallif rahmetullahi alejhi summu ahlul kitabi wa sunna li tasdiqihima wa iltizamihima wa itharihima ala ghayrihima. Nazvati su sljedbenici knjige i sunneta zbog toga što čvrsto slijede i vjeruju u Kur'an i sunnet poslanika alejhi salatu wassalam i što im stavljaju ispred svega drugoga. Znači naziv sam ahlu sunna wal jamaa, ahlul kitab was sunna, nazvati su sljedbenicima knjige i sunneta. Znači ahlu sunna wal jamaa odlikuje se time da riječ Allaha subhanahu wa ta'ala i riječ njegova poslanika alejhi salatu wassalam znači bude vođa i vodilja i da upravo svoje vjerovanje i svoja djela i sve temelje na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i na riječi njegova poslanika alejhi salatu wassalam. Wa summu ahlul jama'a li'anna al jama'a hiya al ijtima' wa didduha al furqa. A nazvati su isto tako sljedbenici džemaata, jer je džemaat upravo skupina koja se okupila oko nečega, a oni su se okupili oko Kur'ana i oko sunneta. Znači ahlu sunna wal jamaa se okuplja oko Kur'ana i sunneta i na takav način čini skupinu koja slijedi pravi put, a suprotno tome jeste al-furqa. Oni koji ne slijede Kur'an dosljedno i sunnet Muhammeda alejhi salatu wassalam postaju skupina koja se cijepa i koja nema cilj i nema vodilju jasnu. I zbog toga upravo ahlu sunna wal jamaa nazivate skupinom džemata, jer su se okupili oko istine i oko riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova poslanika, i jer Allah dželle še'nu u objavi to naređuje pa kaže dželle še'nu wa ati'u Allaha wa ati'u rasul, i pokoravajte se Allahu subhanahu i poslaniku njegovu. Suratul Maide 92. ajet. Wa kaže dželle še'nu وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. A ono što vam dadne poslanik uzmite, a ono što vam zabrani ostavite. Wa kaže dželle še'nu مَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. A onaj ko se pokorava poslaniku alejhi salatu wassalam, on se pokorava Allahu subhanahu. Wa kaže dželle še'nu fi surati Nisa 59. ajetu فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Pa ako se u nečemu raziđete, onda se vratite Allahu subhanahu i poslaniku njegovu. Znači dželle še'nu u ovom ajetu daje izlaz kada skupina nema jasan stav i raziđe se po nekom pitanju, da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu, jer će naći upravo u Kur'anu Kerimu i u slijedjenju sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem odgovor i na takav način izbjeći al-furqa, razlaz, i bit će okupljeni oko onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan i na takav način biti odupućeni. A onaj koji ne bude prihvatio i ne bude slijedio uputu nakon što mu bude jasno pojašnjena, kaže dželle še'nu وَمَنْ يُشَاكِكِ الرَّسُولِ من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. A onaj ko se usprotivi Allahovu poslaniku alejhi salatu wassalam nakon što mu uputa i pravi put bude jasno pojašnjen i slijedi neki put drugi mimo puta vjernika, nuvellihi ma tawalla, mi ćemo ga pustiti da to slijedi, a onda ćemo mu dati džehennem, wasa'at masira, a to je loš konac i loš završetak. Zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od sljedbenika Kur'ana i sunneta poslanika alejhi salatu wassalam i da budemo od onih koji će se upravo na riječima koje su utemeljena kod ahlu sunnata wal jamaa odlikovati, pa da budemo od onih koji svoj din i vjeru upravo temelje na onome na čemu su temeljile prve generacije i na takav način biti okupljeni oko istine, jer te prve generacije, kako kaže u koncu al-muallif rahmetullahi alayhi, wal ijma' alladhi yandabitu huwa ma kana alayhi as-salaf as-salih id ba'dahum kathura al-ikhtilaf man tasharat al-ummah.
a ta skupina koja se okupila oko istine i ummet na čemu se okupio jeste upravo skupine prvih generacija, obzirom da je kasnije došlo do mnoštvo razlaza i došlo do mnogih pitanja u kome se ummet razišao, za razliku od prvih generacija gdje su se jasno po svim pitanjima dina, znači izjasnili i okupili oko onoga što je istina. I znamo da upravo prve generacije, njihov razlaz i njihov hilaf u nekim pitanjima je lagan i nije vodio u razdor, da bi kasnije nakon tih generacija došle sekte koje su odstupile od menheđa, koje nisu prihvatili riječ Allaha subhanahu wa ta'ala ispravno shvatajući ga i uzimajući za dokaz, nego su svoje mišljenje stavili ispred riječi Allaha subhanahu i njegova poslanika, i onda je nastala al-furqa, razlaz, što vidimo danas od mnogo šta, da mnogi kad ih pozivamo da se vrate Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu, olako drže do toga kao da nisu svjesni težine i obaveze svakog muslimana i muslimanke da Allahovu riječ čvrsto uzmu, kako kaže dželle še'nu: ja ejuhalladina amanu dkhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Vi koji vjerujete, uđite u din potpuno i nemojte slijediti puteve šejtanske. Zato ahlu sunna wal jamaa i samo ovo djelo jeste upravo ključ i vodilja i staza svakome onome koji traga da nauči i da bude od onih koji će biti upućen kako bi Allaha subhanahu wa ta'ala ispravno vjerovao, kako se ne bi povodio za ovim ili onim i kako bi znao po čemu se upravo ahlu sunna wal jamaa odlikuje. Jer njihovo vjerovanje u Allahova svojstva, vjerovanje u Allaha subhane, u meleke, u onaj svijet, u sudnji dan i sve ono što je došlo objavom je jasno, decidno i precizno, za razliku od onih koji nisu ispravno pojmili te tekstove kuranske i sunnetske. Oni su od onih koji kasnije svojim mišljenjima uzimaju ovo ili ono i na takav način sami nemaju jasan stav i budu od onih koji su zabludjeli po mnogim pitanjima i ne mogu se osloniti na riječ Allaha subhane i riječ poslanika njegova. A dželle še'nu to kritizira kad kaže: afara'ejte man ittakhada ilahahu hawah. Zar nisi vidio onoga koji je svoj stav, svoje mišljenje uzeo za božanstvo? Znači vjernik i čovjek koji je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala nikada neće sebi dozvoliti da odbije riječ Allaha subhanahu wa ta'ala niti riječ njegova poslanika alejhi salatu vesselam, jer upravo potom se odlukujemo, jer je upravo čovjek koji je prihvatio da slijedi i vjeruje Allaha subhanahu wa ta'ala taj koji se pokorava riječi Allaha subhanahu i riječi njegova poslanika alejhi salatu vesselam. I u samom koncu zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je počastio da budemo od oni koji su se družili sa ovim djelom poznatim od Ibn Taymije rahmetullahi alejhi. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ukabuli naše riječi i sve ono što činimo na polju daveta u pozivanju ka pravom putu. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da u tome nema ničega što je prikazivanje, dokazivanje, nego obaveza i vađib da prenesemo i dostavimo onima koji nisu bili u mogućnosti da uzimaju od drugi. I molim Allah subhanahu wa ta'ala da nagradi svakog onoga koji je bio uzrokom da mi od njega saznamo i naučimo kako bi upravo mogli prenositi i tumačiti ovakva djela koja su potrebna da uvijek budu proučavana i izučavana s vremena na vrijeme, kako bi na takav način upravo čovjek znao šta je to pravi put, udalio se od bid'ata i novotarija i svega onoga što vodi ka razlazu i vratio se ummet Muhammeda alejhi salatu vesselam izvornom učenju na čemu su bile prve generacije koje su počašćene da nam budu uzor od muhađira, ensarija, odabranih prvi ashaba ridvanullahi te alejhim koji su jasno razumjeli vjeru i din i kasnije ga dostavili. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kažem ove riječi, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti i nama i vama, i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi bude nam od koristi na dan yawma la yanfa'u malun wala banun, dan kad neće koristiti ni imetak ni sinovi osim onaj ko dođe sa čistim srcem, illa man atallaha bi qalbin salim, osim onaj koji dođe čistog srca Allahu subhanahu. As'alullah ta'ala an yaj'alna minhum. Molim Allah subhanahu da nas učini od takvih.